U cilju savremenije grada, Narodna biblioteka Gradiška je u okviru projekta uspjela obezbediti sredstva za nabavku računarske opreme u vrijednosti od 10.000 konvertibilnih maraka. Grant sredstva su obezbeđena putem konkursa sufinanciranje projekata Institucija kulture u Bosni i Hercegovini, koje je raspisalo Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine. Nova oprema će bibliotekarima omogućiti bolji i lakši rad. Odavno je u bibliotekama sistem rada takav da oni rade na računaru, svakako postoje baze u kojima se obrađuje bibliotečka građa i prilikom dolaska svakog čitaoca u biblioteku naravno da je na takav način olakšan sam izbor građe, odnosno lakše i bibliotekaru i čitaocu da pronađu ono što on želi. Tako da smo mi, što se tiče ovog projekta, znači kada smo pisali projekat, cilj je bio znači da dobijemo sredstva kako bismo kupili određeni broj, znači kao što sam već rekla, računara, laptopa i štambača i kako bi taj naš rad bio što savremeniji u našoj biblioteci. Znači kada je okončan taj konkurs i kada je završeno, javljeno nam je da smo prošli, da smo dobili 10.000 konvertibilnih maraka iz tih grant sredstava i ono što je važno, dobile su i mnoge ustanove kulture u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, ali što se tiče našeg regiona dobili smo samo mi. E sad što se tiče same kupovine te opreme, mi smo planirali pored toga da znači koristimo tu tehniku za sam rad naših bibliotekara, mi ćemo svakako planirati da dio te tehnike i one koju već imamo iskoristimo kako bismo napravili jednu dobru modernu internet čitaonicu. S obzirom da bi trebalo i da se ide u realizaciju projekta za saniranje Sokolskog doma i izgradnju znači novih prostorija za rad biblioteke, nadamo se, tamo je svakako planirana jedna moderna savremena internet čitaonica, znači planiramo i od ovog projekta znači da obezbijedimo samu tehniku koja bi poslužila za rad jedne savremene internet čitaonice u našoj biblioteci. Na sličan način, 2014. godine Narodna biblioteka Gradiška nabavila je savremeni skener aparat za digitalizaciju bibliotečke građe vrijedan 20.000 konvertibilnih maraka. Biblioteka je putem konkursa Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine obezbijedila 10.000 za nabavku ovog uređaja, a preostalih 10.000 konvertibilnih maraka obezbijeđeno je iz budžetskog granta Gradiške. Što se tiče znači tih savremenih tokova koje mi zaista pratimo zahvaljujući znači i ovakovim projektima gdje smo već dva puta znači uspjeli da dobijemo ta sredstva, znači prvi put smo kupili kao što sam rekla taj aparat za digitalizaciju, što je veoma bitno jer i ta digitalizacija je veoma prisutna u svijetu, a pogotovo u bibliotekama gdje se uveliko radi znači proces digitalizacije bibliotečke građe kako bi se ona prvenstveno sačuvala, a onda i bila prosto dostupna onima koji žele online da prate znači sam rad biblioteke i naravno da čitaju svu tu našu građu i građu u svim bibliotekama. Na takav način znači pratimo moderne tokove i idemo ka nekoj savremenizaciji biblioteke. A što se tiče ove računarske opreme, da tako kažem, koju ćemo sada kupiti, koju već godinom imamo u biblioteci, itekako je potrebna i itekako je bitna. Prvo što je jednostavno rad biblioteke organizovan tako odavno već i na takav način smo znači u savremenim tokovima i pratimo standarde, a itekako je poslužila u periodu znači ove korone i znači period u onom kada biblioteka nije radila u mjesecu martu, aprilu i sve naše aktivnosti išle su online, išle su putem interneta i naravno putem tih računara. U periodu kada tokom prošle godine Narodna biblioteka nije radila zbog pojave koronavirusa, čitaoci, posebno oni najmlađi, mogli su putem internet stranice ove ustanove da čitaju određenu literaturu, ali i da prate sva dešavanja i obilježavanja značajnih datuma.